U svoju nekadašnju školu Katarina i Milorad vraćaju se po završetku fakulteta po prva radna iskustva u struci. Diplomirani psiholog po struci, dobila sam šansu u gimnaziji, školi koju sam završila nekada. Veoma sam srećna i zahvalna zbog toga što ću eto stečeno znanje na fakultetu moći da sprovedem i u praksu, što mi mnogo znači. Osnovni master studije sam završio na Filozofskom fakultetu u Nišu, na departmanu za istoriju. Praksu ću obavljati u gimnaziji Pirot. Ova šansa mi mnogo znači, tako da iskoristio bih ovu priliku da se zahvalim gradskoj upravi i gradonačelniku Pirota, gospodinu Vladanu Vasiću. Kroz program grada i Nacionalne službe za zapošljavanje šansu da stekne prvo radno iskustvo dobio je 21 mladi stručnjak od predviđenih 28, uglavnom sa visokim obrazovanjem. Iz nedostataka određenih zanimanja na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje nismo bili u prilici da realizujemo ovu meru u potpunosti, tako da danas dodeljujemo 21 ugovor. Također koristim priliku da napomenem da ćemo zbog toga što nismo u potpunosti utrošili sredstva namenjena za stručnu praksu imati novi konkurs tokom septembra meseca. Za stručnu praksu izdvojeno je 8 miliona dinara, za javne radove iz gradske kase izdvojeno je 5 miliona dinara, a bit će angažovano 45 osoba kroz 16 projekata, među kojima je i projekat odreda izviđača Stara planina. Planiraju radove u Rogozu i Prisjanskom naselju. Angažovane su 3 radnika na 2 meseca. Ove godine prioritet nam je košenje dječjih igrališta, košenje bujičnih kanala, od infrastrukture radit će se table za obaveštenja, radit će se signalizacija oko bedema kanala Rogoz, također će se biti i ofarbani mostovi preko kanala Rogoz, 3 mosta imamo da farbamo i sve što još budemo uspeli oko dječjih igrališta da uradimo. Za ovu godinu je iz budžeta Pirota za 4 mere zapošljavanja, među kojima su i samozapošljavanje i obuke na radnom mestu, izdvojeno 19,5 miliona dinara, a uz podršku ministarstva u fondu je ukupno skoro 38 miliona dinara. Pored toga što želimo da stvarimo dobar ambijent i da je Pirot dobro mesto za život i dobro mesto za poslovanje i za rad, želimo i da konkretnim merima podržimo povećanje zaposlenosti u borbi protiv nezaposlenosti. Prva naredna za realizaciju je mera samozapošljavanja, a grad za to izdvaja 9,9 miliona dinara. Konkurs je najavljen za 20. maj. Sve mere iz lokalnog akcionog plana zapošljavanja realizuju se uz tehničku podršku Nacionalne službe za zapošljavanje, od objavljivanja konkursa do zaključivanja ugovora i praćenja realizacije mere. Ova služba i samostalno sredstvima iz budžeta države realizuje brojne programe, među kojima su takođe i stručna praksa i javni radovi. I očekujemo da po našem programu oko 25 lica se uključi u stručnu praksu, s obzirom da su obezbeđeni 5,8 miliona dinara za ovu meru. Ja bih se osvrnula i na javne radove koje realizuje Nacionalna služba za zapošljavanje prema našim javnim pozivima, gde očekujemo da se u javne radove uključe 40 lica iz kategorije teže zapošljivih i socijalno ugrožena lica i 23 osobe s invaliditetom. Ovo su 2 od 13 javnih poziva koje Nacionalna služba za zapošljavanje realizuje ove godine.